dimenzija više Ti nisi ti ako si jedino svoja radost. Iako u ovaj razgovor ulazim sa stihom na ti iz pjesme blisko ti sa mojim gostom u nastavku ću na vi. Dobrodošli sa Enveru Kazazu u dimenziju više specijal. Hvala Pozdrav vama, vašem gledateljstvu i nadam se da u ovom razgovoru ćemo doći do nekih novih saznanja do kojih inače ne bi došlo da ne razgovaram s vama. Ali vi u pjesmi mnogoliko ja kažete ja uvijek je drugčija lice isto što rasloji se u faca 300. Ne bih ja rekao da je baš 300 Ali, ako bih nabrojao samo nekolicinu vaših osnovnih faca, nije malo. Književnosti ste posvetili cijeli svoj život. Teoretičar, kritičar, pjesnik, esejista, urednik, profesor na fakultetu, u mnogim žirima u Bosni i Hercegovini, u regionu. Koliko ih ima? Tih faca. Da. <laughs> A, ako identitet određujemo prema onome čime se bavimo i prema relacijama s drugim ljudima a identitet je zapravo uvijek relacijona kategorija naime, ma šta mi mislili o sebi naš identitet u pravilu određuju oni drugi u jezičkom području odnosno u komunikaciji pa bi umjesto 300 možda moglo da bude puno više puta 3, naime identitet lični identitet pojedinačni identiteti je klize, klizeća kategorija i mi ne možemo reći da se naša svijest recimo na početku života u ranoj mladosti i naša svijest u starosti da su to iste svijesti odnosno da su to uh, isti identiteti identitet nam se uh, može promijeniti tokom dana u ovisnosti od naših spoznaja stari Grci su imali definiciju da se identitet razvija u vremenu i da je ljudska svijest promjenjiva kategorija. Inače, u našoj kulturi se to ja zbog herojsko centričnog načina promatranja i dominacije kolektivnih, u ovom slučaju nacionalnih identiteta nad individualnim, to ja se doživljava kao stabilno kao kategorija koja je nepromjenjiva, uh, meni se čini ili uh, uh, sam možda u zabludi da je ja, pogotovo danas, i tekako pocijepano, raslojeno, ali u toj pjesmi uh, to ja uh, je moralo da postoji i treba da postoji za račun drugog. Naime, mi možemo svoje sopstvo, sebe, samo potvrđivati kroz količinu dobra prema drugima. Nažalost, u našem društvu to ja se potvrđuje kroz količinu zla ili zlom prema drugima. Zato je to paca 300 koje se rasloje zapravo jedna dosjetka, jedna igra u jeziku, da bi smo mogli shvatiti ja kao polomičnu kategoriju. Što se tiče mojih ličnih, ličnih preokupacija, pa ima ih puno, ali ako bih birao najdražu preokupaciju, onda je to otac. Mirko Kovač čak u nekim svojim knjigama mijenja identitete svojim likovima, pa je više riječ o nekim novim knjigama, nego o prepravkama onoga što je napisao, a rat je neki međaš zbog kojeg se to desilo u Piščevoj spoznaji. Mirko je promijenio sve, sva svoja djela, bukvalno, osim romana Vrata od utrobe. A, o tome sam napisao jedan esej, pitajući se zbog čega nije a, samo taj roman promijenjen za koji je dobio Ninovu nagradu u 1978. godine, koji je izazvao a, ogromne rasprave u, na, u tadašnjoj Jugoslaviji. A, I to je roman koji a, za a, one koji se, tako da kažem, bave književnošću kao hobijem, a, kišovske poetike, kišovske odgovornosti prema društvenom poredku, dakle politički roman. A, zašto njega nije promijenio? Moj zaključak je, da a, je to bilo, odnosno da je, da je to dijelo estetski savršeno. Ono što Andrić kaže, ne možete promijeniti ni jedan zarez, niti jednu riječ a, unutar tog savršenstva. Zašto je Mirko mijenjao tekstove i mijenjao identitete svojih junaka? A, on na jednom mjestu kaže, u jednom intervju kaže da je to uradio zbog toga što je nestao veliki društveni cenzor, kojeg je on u svojim ranijim dijelima, a, odnosno u tim prvim verzijama svojih dijela, a, provocirao estetikom šoka, ružnog, a, provocirao na način da osporava zvanične... Čak je erotika kad pita, jest, je u pitanju... Jest, zvanične ideološke norme i provocirao njegov moral. Jest, i, i to. A, kad je nestao taj cenzor, onda kaže da mu nije uh, bila potrebna više, više ta estetika. Ali ja mislim da pisac mijenja. Uh, u skladu s onim koliko mu estetski ideal nameće nužnost da ostvari savršeno djelo. Puno više, recimo, od Mirka mijenjao Ilija Ladin. Ilija Ladin je, tome sam svjedočio, imao bezbroj verzija jedne iste pjesme i čak je u ranijem načinu štampanja, dok je postojao olovni slog, A, i dok su, tako da kažem, knjige i novine mirisale na olovo, Ilija potpačivao štampare da u olovnom slogu mijenjaju njegove pjesme. A, bukvalno je zaustavljao a to je cijeli... I u likon umjetno je Stendi Warhol ili kod grafičara generalno, kada otiske mijenjaju, mijenjaju im boje, mijenjaju im neku strukturu koja ipak upućuje na neku drugu suštinu. Da, a... Ali te promjene, te promjene umjetnosti koje na kraju trebaju da dovedu do estetskog uh, ideala zapravo ovise o uh, nečemu što je osjećaj jezika. Zapravo u književnosti je to taj, taj medij je jezik u likovnoj umjetnosti boja ili prostor slike i tako Ali, uh, kako bih rekao, bez velikog rada u jeziku, bez velikog truda i velike koncentracije, ne dostiže se ideal. Da biste da biste napisali jednu dobru čvrstu... Trebate biti Borges. Trebate biti, trebate biti radnik. Umjetnost je, odnosno pisanje krva, žestok rad. Pretraživao sam po arhivu emisija iz kulture na BHT1 i ustanovio kako vas je bilo u različitim prigodama. Ali nikada samo vi i o vama. Evo, prilika za jedno takvo moguće portretiranje kad Znate gotovo sve o književno-teorijskoj ravni. Da li je to bilo od pomoći ili opterećenje kako biste našli vaš vlastiti put? Ja mislim da svo znanje u samom činu pisanja i u samom činu koncipiranja poezije treba potisnuti. Ono, makoliko bilo dobro došlo, zapravo može puno više da smeta. Zato što bi znanje onda ukinulo iskrenost u stihu i ukinulo bi zapravo pisanje kao oblik samospoznavanja. Na tome insistiram. Svaki tekst je pametniji, tako da kažem, od autora, ali svaki tekst je gnosološki prostor. Proces pisanja je proces spoznavanja. Tako da to teorijsko obrazovanje ili književno-povijesno obrazovanje sam ostavljao za potpuno druge diskurse. Ovdje u poeziji to sam ja, svijet, I to baš naglašeno ja, ne ono depersonalizirano je. Ja, borba sa s tim velikim narcističkim, odvratnim, teškim. Ja, Andrić kaže, ja je najteža moguća riječ. A, lomljenje tog Jana Paramparčad. I a, na drugoj strani svijet oko nas i ja unutar tog svijeta. To je jedna relacija, ima ih bezbroj, ali a, kad je u pitanju a, ja o meni, a, onda bih mogao reći ovako, nema dva ljučana prijatelja. A, a, od, a, Mene samom sebi. Da, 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 od mogućnosti da pjesnik analizira a, vlastite stihove i da neprestano u vlastitim stihovima vodi borbu sa samim sobom u toj analizi. Volite li Tešanj, Musa Čazima Ćatića i Amira Brku? A, ja mislim da je Amir Brka trenutno najbolji pjesnik Bosni i Hercegovini zasigurno. Ogromno je to djelo. On je u ovom trenutku i po broju knjiga, po broju onog što je napisao, i po kvalitetu stihova, po osvojenim formama stihova, tako da kažem, osvojenom recimo sonetu, nebeskom nomadu, zasigurno pjesnik koji je sami centar kanona. Tešan je, je moj grad. Ja, ja Tešan doživljavam kao ključni topos mog identiteta. Ne samo zato što su mi, recimo, tamo sahranjeni roditelji, nego zato što Tešan ima civilizacijsku dubinu na jednoj strani i na drugoj strani još jedino vam od svih gradova u Bosni poezija normira gradski kulturni identitet. To je Tešanj. A, naravno, tu su Ćatić i, i Brka ključni simboli, ali ima Tešanj mnoge druge simbole. Ima Tešanj, a, tako da kažem, kulu iz 13. stoljeća koja je iznad grada, a, na drugoj strani je industrijska zona i a, sama ovo središte tog identiteta je, Bosanska čaršija u orijentalnom stilu, tako da se u Tešnju ukrštaju civilizacijski hodovi na vrlo malom prostoru, a unutar tog civilizacijskog hoda Tešanj nudi, tako da kažem, u samom prostoru spoznaju civilizacijske dubine. Uz Gračanicu najinteresantnija naša, na, najinteresantiji naš grad a, kad se gledaju civilizacijske naslage je Tešanj, mada se o njemu tako brlo često ne misli a, ja mislim da bi se moglo lako reći da je Tešanj jedno od bosanskih civilizacijskih središta. U njemu je začeto jedna od najvažnijih umjetnosti do dana današnjeg teatara u Bosni i Hercegovini, pa i to je dakle Eto nešto jedno, što... Eto jednog podatka koji se često, često previđa, ali ima nešto još što razlikuje Tešanj od, od drugih gradova u Bosni. To mi je važno da naglasim. To je egzistencijalna sigurnost. Bosna je u tranziciji u kojoj je izvršena pljačka, da ne kažem, pretvorba, društvene u privatnu imovinu, opljačkana zemlja i, i, i neuspješna zemlja. Tešan je uspješna sredina. Tamo žive uspješni ljudi, da. Tamo žive uspješni ljudi i tamo žive samosvjesni ljudi. Zato ja volim Tešan i zato se može reći da, da sam koliko god, recimo Sarajlija, puno više Tešnjak. Koliko je rečeno u svojevrsnim e, mikrosociološkim krugovima, a na malom prostoru Balkana, posebno u Bosni i Hercegovini, u maloj zemlji gdje se svi dodiruju i e, isprepličuju. Koji je vaš krug od posebne važnosti? Mislim na ljude, na druženje, na e, neke razmjene ideja, mišljenja, kritičkih prosudbi. Imam više krugova u skladu sa uh, diskursima, odnosno dijelima koje proizvodimo. Uh, ja moram reći da U, u, u mom profiliranju uh, od mladosti do nekih srednjih godina uh, najzaslužnije osobe su profesor Zdenko Lešić, <clears throat> od kojeg sam učio teoriju, uh, moj dragi prijatelj Marko Vješović, uh, kod kojeg sam vježbao poeziju, ali uh, bez Ivana Lovrenovića ja zapravo ne bih bio ono što jesam, u smislu društvenog angažmana. Tako da a, je to neki najuži krug ljudi koji su me lično odredili. Ali što se tiče poezije, a, ja ne bih mogao da ulazim u jezik bez Antuna Branka Šimića ili Pere Gudelja i to na različite načine Šimića zato što je to jedini i pravi pjesnik tijela na južnoslavenskom prostoru to je moj pjesnik, to je moj jezik. 27-godišnjak koji se bori sa bolešću, kao što se ja recimo danas borim sa, sa vlastitom bolešću, uh, ili uh, uh, 27-godišnji pjesnik koji piše historijat vlastitog tijela, uh, a Pero Gudelj, zato što je uh, na potpuno drugačiji način, recimo od Vaska Pope, uh, ušao u uh, ovdašnji folklor. Onaj pjesnik bez kojeg ne bih mogao na svjetskom nivou je Walt Whitman, zbog filozofije prirode i zbog načina na koji Whitman doživljava materiju, tako da kažem, kao duhovnu substancu. Ili pjesnik koji, s kojim volim da se igram, ali me duhovno ne određuje. Nisam, tako da kažem, njegov sugovornik u poeziji, ali me zanima način na koji uh, se igra jezikom je Magdizdar. Uh, mada, sad odmah da budem ono potpuno iskren, uh, nikad ne znate koliko uh, koji uh, stihovi uh, ili neka poezija ostavlja traga na vas. Uh, ja mislim uh, da je Eliot potpuno u pravu kad uh, govori o tradiciji individualnom talentu. U samom činu pisanja, tamo gdje postoji isključivo rad pjesničkog talenta, intuicije i tako dalje, mi i nismo svjesni koliko poetsko nasljeđe ili pročitano ulazi u nas. U vlastnim stihovima sam kasnije analizirajući ih nakon nastanka, prepoznao bezbroj tragova, odnosno aluzija aluzija na druge pjesnike. Sam, sam, sam sebi sam se čudio odakle mi dolaze, dolaze ti stihovi. Ne znam da li je ti Seliot preveden kod nas, ali Volt Wittman i Este, Vlati Travi, sjećam se Hamdija Demirović svoje vremeno je prebavio tu njegovu čuvenu zbirku pjesama. Kad ovo sve slušam kako govorite, to doživljavam da se izrazim vašim stihom kao vitražnu radost. Dakle, mnogo različitih boja koje svaka na svoj način lijepe, izazovne, pa i ljudi s kojima se čovjek druži na različite načine na nas utiču ili nas uh, oduševljavaju, odnosno imaju šta s nama da podijeli. No. Da otkrijem nešto, izvinjavam da. se. Uh, Amir Brka i ja svakodnevno komuniciramo. Komuniciramo o poeziji, on je trenutno u... Uh, on trenutno piše vrlo uh, zanimljiv uh, konceptualno, uh, vrlo zanimljivu konceptualnu knjigu pjesama u Bejtovima je piše uh, uh, i uh, piše uh, rimovanu poeziju nakon omada. I uh, bez tih rasprava o svakoj pojedinoj riječi, uh, o zarezu, o uh, ritmu, uh, bez tih rasprava moj život bi bio puno siromašniji. Tako da je to četvrti čovjek danas s kojim razgovaram, razgovaram na način da imamo, rekao bih, neku vrstu kreativne radionice u razgovorima. Ovaj razgovor vodimo u sjeni pandemijske stvarnosti. Evo i dokaza. Dakle, vi nosite masku, vi ste odgovoran i vi sredite upute ljekara koji vam je to savjetovao, da tako kažem. No, vjerujem da biste radije časkali u sjeni narova drveta sa Tarikom Alijem, zar ne? Ja moram da se zahvalim mom ljekaru Saši Lukiću. Namjerno pominjem njegovo ime. On je meni zapravo spasio život. To je ono što je moj osjećaj. I moram da se zahvalim cijelom tom timu iz Centra za srce koji su bili vrlo ljubazni, perfektni, tako da kažem. I im vraćaju vam na neki način uh, nadu uh, da u ovoj zemlji nije baš sve propalo. Naravno, da, da bih uh, radije sjedio u, u, u sjeni narova drveta ili u, u, u bilo kojoj drugoj sjeni, ali ono što je moje seznanje o koroni, to je da je ona radikalno promijenila svijet. Korona je zapravo uh, pokazala si čušnost čovjeka bez obzira na sva znanja koje čovečanstvo ima. Pokazala je evolutivnu sposobnost kapitalizma da u sekundi, tako da kažem, se promijeni i ostvari profit sad i na najvećom bolesti. Pokazala je da kapitalizam ne ide za univerzalnim humanizmom nego za vakcionalnim nacionalizmom. I pokazalo nam je da je naše zdravlje zapravo prostor novog oblika, oblika represije. Ja mislim da je korona otkrila još nešto. Noseći masku, mi ne štitimo samo sebe. Mi zapravo štitimo i druge. I ona je meni simbol nove društvene odgovornosti. Drugačije je rečeno odnos Svaki odnos, ja ti, preko ove maske postaje zapravo nekom vrstom odnosa ljubavi, odnosno odnosa brižnosti za drugog. Vi ste, zato sam ispomenuo Tarik Alija, nekako po opredeljenju ljevičar slično tom značajnom evropskom, ali u stvari pakistanskom piscu. Da, Tarik Alija je urednik jedne od najvažnijih Uh, revija koju čovjek danas može da čita. To je takozvana lijeva misa, odnosno lijeva, lijeva revija. Uh, da, mislim, uh, po uh, društvenom ubjeđenju ili načinu na koji tematiziram društvo, uh, ne skrivam to. Ja sam marksist, o, marksist koji uh, baštini, tako da kažem, znanje uh, Luja Altisera kad pristupam kad pristupom društvu. Biti marksist danas u Bosni i Hercegovini podrazumijeva da ste zapravo žigosani žigosani u startu. Zanimljivo je da tar, Tarika Alija bošnjačke političke elite doživljavaju kao svoga, a da znaju da je Tarik Ali jedan od velikih svjetskih učitelja cijelog, cijelog niza marksističkih generacija, vjerovatno bi promijenili taj odnos. Ali je pomjerio i civilizacijske svjetove, da, da, da. onaj istočni i ovaj zapadni, u pa značajnoj mjeri. To, to, to zapravo radi marksizam. Uh, marksizam u aliju. Uh, marksizam briše, briše svaku, vrstu, svaku vrstu granice, osim, osim one klasne, uh, koja je zapravo predmet njegovog interesa. Ali šta mi je puno važnije od ovog... Uh, od ovog deklarativnog izjašnjavanja, tako da kažem, biti marksistom danas u vrijeme tranzicijskog kapitalizma podrazumijeva etičku brigu za socijalno ugrožene. Tako da to doživljavam kao neku vrstu etičke odgovornosti prema društvenom poredku u kojem postoji bezočna eksploatacija ljudi i u kojem uh, ljudi nemaju pravo na dostojanstven rad. Govorite dakle i o intelektualicima između ostalog. Bili ste bliski s još jednim ljevičarem, ali ovdašnjim zdravkom grebom i smatrali ste da je njegov opozicioni e, dakle, intelektualizam faktički bio e, njegova, e, njegov problem, odnosno osuđen je unapred za mnoge stvari. Da li je to sudbina intelektualaca u cijelini? samo onih koji su kritički. Uh, što bi rekao Gramsci još jedan. Man, Antonio, <laughs> da, Antonio Gramsci. Je. Uh, intelektualac se zatiče u diskurzivnoj praksi. Uh, jedan drugi, uh, uh, on nije potpuni vjevičar, on je liberal, Edward Said, govori uh, o takozvanom kritičkom, kritičkom intelektualcu. Uh, kad je u pitanju uh, Bosna i Hercegovina i uh, moj dragi prijatelj Grebo, koji je za mene još uvijek živ ne, ne na onom svijetu. On, onaj svijet je, tako da kažem, jedan mit koji postoji da bi ljude podčinio određenoj strukturi moći unutar društva. Dakle, kad je u pitanju Grebo, onda je njegova kritička pozicija zapravo paradigmatska. Jer pokazuje na koji način društveni prostor, odnosno hjerarhija, odnosno hegemonija, društvena vertikala, može da intelektualca, tako da kažem, osudi na njegov mali prostor govora. Nema većeg poraza za intelektualca od onog što je doživio Grebo svojim političkim aktivizmom i što smo svi mi doživjeli. Zapravo smo mi U, u ovoj zemlji poraženi ljudi, a, ti angažirani intelektualci, zato što a, uzalud govorimo i uzalud kritički nastupamo, jer a, ono što je a, sržna, moć, a, sržna moć ove zemlje je bezočni, a, provincijski, tranzicijski kapitalizam, A, vrlo bahatih a, političkih, političkih elita. A, intelektualac u takvom jednom kontekstu a, može do beskraj razobličavati taj kapitalizam, ali on a, je, nažalost, dugoročno pobjednik. Mi smo poraženi ljudi. Biti poražen čovjek zapravo može značiti i veliku prednost za vas kad a, analizirate sami sebe. U stvari još od vremena sukoba na Ljevici ideologija je nekako neodvojivi dio stvaralaštva. Možda su najčešće pisci bili u žiži. Vi ste o toj temi nerijetko pisali, nerijetko je bili posvećeni. Pa evo i ovo što sada govorite. No, ovaj razgovor vodimo tri dana prije njegova emitiranja. Vodimo ga na znakovit datum. Rođendan Ive Andrića. <laughs> da, odlično, hvala, hvala puno. Čitam jutros, ovo vas neće obradovati, kao ova činjenica da, je, da govorim i razgovaram na rođendan. Čitam jutros novinsku agenciju Srna i evo na čemu apostrofira vijest. Citiram. Andrić pripada knjiženim klasicima 20. vijeka kao izuzetan stilista i hroničan sudbina ljudi na ovim prostorima. Tačno. Ivo Andrić je za života nedvosmisleno Andrić se za života nedvosmisleno izjašnjavao kao Srbin. Prilikom izučavanja građe iz Andrićevog života i stvaralaštva za doktorsku disertaciju pronađeno su dva važna dokumenta koji svjedoče o njegovom nacionalnom opredeljenju, a Andrićeva lična karta i vojna knjižica. U ličnoj karti za to je 15. juna 1951. godine u Beogradu u rubriku Narodnost knjiženi velikan je upisao Srpsko. Mjesec dana kasnije, 19. jula u vojnoj knjižici za narodnost unio je Srbin. I prije toga u nekim dokumentima Andrić je svojim rukom na mjesto za nacionalnost napisao Srpska. Takav potpis se nalazi i u vjenčanom listu iz septembra 1958. kada je u opštini Stari grad bilo vjenčanje sa Milicom Babić, slikarkom i pozorišnom kostimografkinjom, koja je bila njegova dugogodišnja ljubav. Ostaću, kako da kažem, ravnodušan na a, takvu vrstu nacionalističkog govora. A, Naravno, znamo sve o Andrićevoj biografiji. Meni je, po mojom mišljenju, najbolju biografiju dao je Krešimir Nemec u iznarednoj knjizi Gospodar priče prije koju godinu objavljeno, ta knjiga je objavljena u Zagrebu, a ne Martens. Kako voli govoriti regija, Martens je zapravo publicist, ne književni znanstvenik kao Nemec. I uh, ono što uh, je u tom nacionalističkom diskursu prisutno, to je uh, određivanje uh, Andrićevog, Andrićevog izjašnjavanja. Naravno, jest Andrić, nema sumnje, izjasnio se kao Jugoslovin, ali ideološki Andrić i svojim dijelom je bio uh, jugoslavenski integralist. I to je saznanje do kojeg je došla uh, tako da kažem, moja generacija znanstvenika na južnoslavinskom prostoru, pri čemu je Andrić kao jugoslavinski integralist koji kao, nomina, kao rođeni Hrvat postaje nominalni Srbin, a svojim dijelom za, je, je ključno stacioniran u bosansko-hercegovačkoj tradiciji i kulturi, i iz nje zapravo crpi sve moje bosansko, kaže na jednom mjestu Andrić ili na drugom mjestu, kaže kad god mi je bilo teško u životu, ja sam preda se postira, podastirao Višegradsku stazu kao a, vernik molitveni Čilim, odnosno molitvenu Srđadu. A, dakle, Andrić je takav Andrić a, koji se tako izjašnjavao, je zapravo najveličanstvenije svoje dijelo i ključne simboličke a, potencijale ostvario a, u bosanskom kulturnom polilogu ili u onom što nazivamo pripovjedačkom Bosnom. Kako se mi nacionalno izjašnjavamo, to je a, zapravo vrlo bezobrazno pitanje i bezobrazno isticanje. To je, a, tako da kažem, primjer socijalne neodgojenosti. A, Vi se izjašnjavate nacionalno zarad određenih formalno birokratskih potreba. I kada vas neko pita danas a šta ste vi, Srbin, Bošnjak ili Musliman ja, o, o, ili, ili Hrvat, ja to doživljavam kao neku vrstu, kako da kažem, javne neodgojenosti. A zašto je svoj mnogo važnije od književnost avštine, ne samo Ive Andrića i ne samo književnosti, nego generalno na ovim prostorima, kao da je to u ovim novim geopolitičkim ideologijskim prostorima postalo ključnim. Moj prijatelj Neboj Šalujanović nam pisao iznorednu knjigu koja nosi naslov Prostor za otpadnike. I sa, u prostor za otpadnike on smješta recimo Andrića, Jergovića, Lovrenovića i još neke autore. E, I e, onda insistira na tome da su oni nacionalno u tom smislu, e, u smislu pripadanja određenim nacionalnim, strogo pripadanja određenim nacionalnim literaturama, a, zapravo otpadnici. <kluh> ja tu nazivam moralom otpadništva. Ne biti ne biti unutar, uh, unutar određenog nacionalnog toraja. E zašto je Andrić, kod Andrića to sad postalo tako primjetno? Pa zbog Nobelove nagrade. Mislim da uh, je to insistiranje ili Nobelova nagrada, koliko Andriću donijela, donijela slavu, zapravo mrtvom Andriću donosi najveću moguću muku, jer nacionalisti danas na jušnoslavijanskom prostoru ratuju oko Andrića, pretvarajući njegovu literaturu u ideološki plakat Andrić kao, kao najvećem piscu našeg jezika. Vi ga nazivate temeljnim pisem Bosne. To ste mi rekli u povodu 110 godina njegova rađenja kada smo o noma razgovarali i govorite o toj nekoj njegovoj Bosni kao arheološkoj metafori. A Travnička hronika je pak utočište, odnosno o mjesto u kome je najviše tih metafora moguće naći. Navršava se 75 godina od kako je travnička hronika štampana i to je jubilej koji evo, ovim razgovorom na neki način apostrofiramo i slavimo. Hvala vam puno na tome. Uopće nemam, nisam imao svijest ni o jedno, značaju ni jednog ni drugog datuma, ali šta je meni važno, to i pišem naravno. Bez Andrića, nije moguća, ako hoćete to tako promatrati, ako već idemo na na takozvano nacionalno određivanje kojim se gadi. Bez Andrića nije moguća bošnjačka književnost. Andrić je ključni, formativni pisac bošnjačke literature. Da odmah nabravimo ko bez Andrića ne bi mogao da postoji u literaturi kao pisac tako profiliran. Uh, Meša Selimović, Derviš Sušić, Zijad Izdarević, uh, Hasan Kikić uh, i da ne nabrajam uh, dalje, ovo su naj, najveća moguća imena, a u Andrićevoj sjeni, mada na drugi način, stvara, uh, stvara i Džad Karahasan, stvara i Nedžad i Nedžad i Brišimović. Moguće je lako dokazivati, dokazivati te veze. Hrvatska književnost u Bosni i Hercegovini i Hrvatska književnost uopće s Andrićem dobijaju, tako da kažem, orijentalno naseđe, duhovno, kulturno i cijeli jedan kompleks a, fratarskih, fratarskih priča. Srpska literatura, jer Andrić je pisao u, u, u Beogradu i tako dalje, ne bi mogla da ima svoju bosanskost bez Andrića. Ja ga zapravo čitam kao ili njegovu literaturu čitam kao višestruku metaforu koja prožima cijeli cijeli jugoslavenski prostor. Kao neka kohezivna sila koja dakle ujedinjuje, kao most. a ne razvaja most. Da. O toj kohezivnoj komponenti Kiš u Peščaniku govori kroz lik voza da. koji je od Švarsvalda Dunavom, dakle, dolazi, odnosno sam Dunav smatra eh, tom komponentom koja u tih 2000 km faktički ujedinjuje jezike, ljude i nek, na neki način da je ovaj, to pitanje rijeke koja eh, omogućava ljudima da budu bolji. Sjajno zapažanje. Zapravo Kiš je pravi srednjoevropski pisac, tako da, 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 da se izrazimo prateći Dunav i prateći vozovek, sve ono što je živo toko Dunava. A rijeke su zapravo kao Nil, recimo u Egiptu, izvorišta života. Dunav je formirao, i to se može lako na osnovu kiša zaključiti, neku vrstu dunavske, odnosno srednjoevropske civilizacije. I ako je Andrićevo dijelo most na južnoslavenskom prostoru, A, a, Srednju Evropu je sav pre, izmostio, tako da kažem, a, a Dunav. Da vam govori o po, podvojenosti, ali jezik može da to odagna i da svi ljudi postanu braća. Na taj način se otprilike Kiš o tome a, iz, izjašnjava. A, meni je a, najzanimljiviji Kiš a, a ne iz grobnice za Borisa Davidovića koja je veličanstveno djelo, nego iz enciklopedije mrtvih. Uh, pošto u zadnje vrijeme me zanima fenomen tijela i smrti, uh, onda uh, od Danila Kiša učim šta je smrt, jer je ne mogu uh, ne mogu učiti značenje smrti iz ovih, uh, tako da kažem, čvrsto centriranih diskursa. U enciklopediji mrtvih, uh, Kiš je zapravo najdelje otišao u ispitivanju prostornosti smrti. Kad kažem prostornosti smrti, onda potim podrazumijem kako se smrt opredmećuje u jeziku. Ta prostornost smrti, a da nije abrahamska, nego alternativna, tako da kažem, umjetnička, najviše dolazi do izražaja tu. I, očito je i kiša kad je pisao tu zbirku ganjala boleščura. Zanimljivo je da u našoj kulturi uopće nema, kad smo već na tom terenu, uopće nema svijesti o tome koliko bolest mijenja zapravo kulturne paradigme. Možda je Crtko Kulenović tu bio na tragu. On je, on je u istoriji bolesti pisao zapravo o bolesti koja Nije tjelesna bolest, on je pisao o bolesti koja je historijska bolest. Kiš, Kiš i, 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 i A.B. Šimić su, naj, i Nastasijević recimo, najviše su, najviše su ušli u, u taj prostor. Ili Branko Radičević možda je. To je romantičarski, Branko je zapravo kao začetnik u poeziji, više pjevo, tako da kažem, patetično. Ovo je analitički jedan, analitički pristup. Ali zašto to govorim? Zato što je bolest u, našem, u našoj kulturi nešto zazorno, nešto o čemu je stidno govoriti, nešto što mi skrivamo, a zapravo bi smo mogli iz nje puno da naučimo. Da, Amerikanci hvale ako imaju svog psihoanalitičara a mi se toga bojimo kao... Ba, to je rezultat kulturnog koda, mislim, rezultat onog muškog, jakog, herojsko-centričkog kulturnog koda. A, a od bolesnika se, se a, zapravo da učiti vrijednost života, ne samo ne samo a, a, tragične ispovijesti. I u ovoj enciklopediji mrtvih zapravo je to zbirka priča koja slavi život. Pa da mi je nama jedna autoironijska opaska sjajnog autora kratke priče Dina Bucatija u njegove knjizi Prodavnice tajni o tome kako novinari silno žele da postanu pisci. Kako ste vi ušli, kako kaže Bucati, u to tajanstveno kraljevstvo? Kako ste postali pisac? Ja sam primoran da, da to budem. Kad kažem primoran, onda, onda mislim, mislim na to da je mene sržno odredila biblioteka, zanimljivo, zanimljiv podatak, napravljena iz onog Andrićevog fonda od Nobelove nagrade iz kojeg je napravljeno hiljadu biblioteka u Bosni i Hercegovini. Biblioteka i čitanje. Dakle, bila je akcija hiljadu škola, hiljadu radosti. Hiljadu škola, hiljadu, a, hiljadu biblioteka i, i ima još jedna akcija koju sad, a, a, evo ga, evo Marksiste, hiljadu kilometara asfaltnih puteva. Zanimljivo, te tri hiljade kako su se, kako su se a, ali da se vratimo ovom. A Primoran a, na taj način da je a, literatura a, meni bila a, prozor u svijet, bukvalno. I kad sam pročitao sve knjige iz te biblioteke, kad više nije bilo knjiga za djecu, onda mi je jedan krasni nastavnik počeo da daje knjige za odrasle. Zvao se Dragutin Perović. Zanimljivo je da otkrijem to ime kao dokaz negdašnje bosanske multikulturalnosti. Jedno nominalno bošnjačko dijete uzima tamo neki profesor Dragutin Perović i počinje s njim da radi da radi u petom, šestom razredu osnovne škole i da ga, i da ga uči, uči literaturi. Sada bi dakle, bio ponosan na to djete. <laughs> pa ja sam ponosan na njega, mislim, bez, bez razgovora s njim. Ja ne bih, tako da kažem, otkrio, ne bih otkrio Dostojevskog i ne bih otkrio etičku odgovornost vaskrsenja Tolstojevog. Tako da su me, da, da, da je mene pisanje odredilo na način na koji na koji knjiga u takvom djetinstvu postaje, tako da kažem, prostor vašeg samospoznavanja. Prvu zbirku poezije vi ste objavili 1996. godine Centar za mir, Međunarodni centar za mir pod naslovom Traži se, a zadnju prošle godine u Tešnju fraktali i različite pjesme. No, vaš javni diskurs doprinio je tome da vas ljudi više doživljavaju kao Cicerona nego, nego kao pjesnika. <laughs> da li ste toga svjesni? I tekako, ali to je možda najbolje za, za moju poeziju jer onda nemam kako da kažem nemam potrebu da se kao oni koji su isključivo ili su prije svega pjesnici nemam potrebu da se dokazujem to je jedna stvar inače poezija poezija je u sjajnoj poziciji nikad nije bivabolja poezija je u sjajnoj poziciji zato što je slabo čitana malo je čitana i onda nemam potrebu da bude odgovorna prema čitateljstvu. Za razliku od drugih koji kukaju nad sudbinom poezije, ja mislim da je to najbolji, najbolja pozicija za poeziju, jer je odgovorna samo prema sebi. Da li je korona pomogla pjesnicima sami do mile volje? A, korona je otkrila da može biti prostor kreativne energije na način da je natjerala književnost, da ide na društvene mreže i da, da se na taj način ostvaruje preko društvenih mira književna komunikacija. Ja moram reći da je meni korona bila u samom početku nesnosna za sam proces pisanja. Činilo mi se da je uh, sve besmisleno bilo je to ono vrijeme lokdauna i tako da. dalje. A onda sam a onda sam izvinjavam se, a onda sam uh uspio uh, uh u vrijeme korone da napišem ciklus uh, pjesama o srčanom udaru. on je zanimalo. Zanimalo me to šta sam ja, ko sam ja, kakav sam ja nakon srčanog udara i uh, otkrio sam da sam zapravo neko drugi, odnosno da u meni postoje najmanje, najmanje uh, dva ili tri identiteta uh, nekdašnjeg sportiste, uh, ne znam, čovjeka iz kafane i tako dalje, koji je uživao u vlastitom tijelu, u vlastnom zdravlju i čovjeka koji zapravo živi, živi to iskustvo da je dobio na dar uh, nekoliko godina ili ne znam koliko godina života, nakon srčanog udara. I korona mi je, izvinjavam se, korona mi je pomogla jer a, mi je omogućila potpuno a, u samoizolaciji, potpunu koncentraciju na sebe. Ali možemo li živjeti pod maskama ili je književnost tu da ih skine? Bilo je o tome riječi na nedavno održanom svjetskom festivalu književnosti u Zagrebu gdje su učestvovali BH pisti Semezdin Mehmedinović i Marko Tomaš bosanska književnost ili bosansko-hercegovačka preliva se preko granica, kako ste vi jedne prilike govorili za magazin Vreme. I ne učestvuju na festivalima samo filmovi, zar ne? E, ja mislim da je književnost e, najbolja e, umjetnost e, uz likovnu, naravno. U Bosni i Hercegovini posle rata da je film, zato što je to Uh, industrija uh, zauzeo u javnom prostoru to mjesto koje je zauzeo i apsolutni je šampion tako uh, je apsolutni šampion populističkog diskursa. Uh, da, ona se preliva preko granica i nezaustavljiva je uh, u, u tom prelijevanju i u stalnoj komunikaciji sa prostorom istog jezika, ali se preljeva i izvan prostora ovog istog jezika. Uh, one je uh, fenomen uh, koji pokazuje da je Bosna i Hercegovina uh, zemlja uh, koja je izrazito snažna kulturna činjenica i razoreno društvo. Profesor Kazaz, rođeni ste u Socialističkoj federacijnoj republici Jugoslavi na dan vozača i bilo je to 62. godine. Znam i kako vozite od Brčkog do Sarajeva. Imao sam čast. Završite studij na ocijeku za južnoslavenski knježenost filozofskog fakulteta u Sarajevu, 85. Postdiplomski u Beogradu i na Musića Azimu Ćatiću stekli zvanjem magistra. Zatim ste doktorirali bošnjački roman 20. vijeka. Knježeno-historijske studije, eseji, politički eseji, mnogo toga. 16 knjiga, Kad sam gledao, recimo, skulpture Mustafe Skopljaka, Fikreta Libovica ili Mensuda Keče, pa sam se zapitao kako to sve stane u jedan život, kako čovjek i sve da ostvari ta tri najmanje lica i da napiše 16 knjiga i opet bude dakle, svakodnevno prisutan u javnosti. Nemam neki bitan Ili, ili važan, racion, ne znam, odgovor na to. Ja mislim da je čovjek biće koje radi, treba da radi i to je najjednostavniji odgovor. Mi smo, odgovor na, mi smo odgovorni prema društvenoj sredini i, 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 i rezultat te odgovornosti je zapravo to o čemu, o čemu ste govorili. Pokušavam da sad ova pitanja koja sam bio spremio nekako iznesem sva ovdje i na jedno mjesto nemoguće. S druge strane, vaš pesimizam da će nam 53 minuta biti previše pokazalo se dakle neutemeljenim. A evo, došli smo do kraja ovog našeg razgovora. Ne putujemo dakle brzinom od 70 km na čas kako ide voz Danila Kiša kroz Da. različite predjele, pa je i peščanik i putuje ka dalekoj tek slučenoj zori, kako on kaže. Ja ne vjerujem ako takvom brzinom bude išla ova zemlja da će ikada i gdje daleko stići, no recite na kraju koliko umjetnost može pomoći da historijski revizionizam ili negiranje genocida postanu predominantni u odnosu na istinu. Svježi primjer odbrane časti i dostojanstva istine su recimo film Jasmila Žbanić Kvovadi Saida ili pozrična predstava Srebrenica kad mi ubijeni ustanemo Zlatka Pakovića u Beogradu, ali su to nekako, čini mi se ipak, usamljeni glasovi. Ja bih rekao da je umjetnost stalna potraga za istinom. I to onom istinom koja je meni, vama ili grupi ljudi koji čitaju ili recipiraju umjetnost sami tako da kažem sama suština sama suština egzistencije. Ni jedan film, ni jedno veliko djelo čitave biblioteke, tako da kažem, ne bi ne bi mogle poraziti nacionalizam u njegovoj revizionističkoj revizionističkoj nakani. Jedino što može poraziti nacionalizam to je političko organiziranje i politička snaga. Ali šta može umjetnost? Ona vam može dati dostojanstvo da živite svijet istine. Nacionalizam je, rekao bi Kiš, pre svega paranoja i otud ta vrsta pretpravljanja, prekrajanja istorije u kojoj ratni zločinac postaje, tako da kažem, etnički heroj. Da, A, borjeći se recimo sa a, porodičnom traumom, napisao sam jedan ciklus, pjesama zove se Somuni 2013. A, a, u, u kojem a, tematiziran genocid koji se dogodio u dolini u dolini rijeke, a, rijeke Drine 42. na 43. godinu. Tamo je to puno gore nego, nego, nego Srebrenica. Tamo je ubijeno ubili su četnici uh, uh, Pavla Đurišića, preko 10.200 uh, ljudi, uglavnom djece, na, najveći broj djece, jedan, uh, jedan uh, historičar, mladi Srbini Zagreba, napravio je nedavno sjajnu doktorsku disertaciju nakon Dedijera i Miletića o tome. I uh, Jasmilin film uh, Pakovićevu predstavu, Uh, cijelu tu literaturu koja uh, ne da da se, tako da kažem, uh, prekraja, laže u historiji, uh, razumijam i uh, kao uh, literaturu u kojoj je moje individualno sjećanje, a ne kolektivno sjećanje, uh, zapravo ono što me veže s metafizičkim prostorom. Bez tog, bez te metafizičnosti u individualnom sjećanju, život bi bio besmislen. A, gospodine Kazaz, hvala vam na ovom razgovoru. Poštovani gledatelji, moj gost u oktobarskom izdanju Dimenzije Više specijal s jeseni 2020. bio je univerzitetski profesor i pisac Enver Kazaz. Ja sam Dževde Tuzlić, ostanite s nama.